Sveti Aleksandar Nevski. Vites Hristov, sveti Aleksandar, knez narodu, a sluga gospodu, vladar zemlje, a rod svemoćnoga, to je celo žitije Nevskoga. Radovanje u stradanju Hristos pouzdanje u pobedi Hristos pobedite i u smrti Hristos vaskrsite spolja borba unutra tišina Polja varka unutra istina, Hristos meta ovom bogatiru, i u ratu i prividno miru. Smrti Hristos vaskrsite. Knez pobožni dade primer rodu, kako treba služiti gospodu. Sveti kneže pomozi nama, svetlom silom svetim molitva. Umocimo Hristos radovanje, u stradanju Hristos pouzdanje, u pobedi Hristos pobedite i u smrti Hristos vaskrsite. I u smrti Hristos vaskrsite.